ovaj prostor koji je tu postojao bio je zaista zapušten u jednom izuzetno lošem stanju. Oni su se pojavili s predlogom da to vidimo zajednički da završimo. Opština je donirala, u stvari dala određena sredstva, a oni su obezbijedili dodatne donacije od pojedinih niških firmi, tako evo dobili su jedan izvanredan prostor gdje mogu zaista ovaj prostor posluži svrsi. Ja sam zahvalan i svim ovim donatorima koje je gospodin Kalezić i nabrojio i nadam se da ćemo i dalje nastaviti i neke druge projekte kao što smo i ranije radili, otvorili ambulantu ovdje u Straševini, zatim vrtić i sve ono što je zaista bilo neophodno, i tako da očekujemo u narednom periodu da krenemo i malo i na putnoj infrastrukturi ovdje da radimo, i tu ćemo sigurno asfaltirati neke puteve, imamo sredstva obezbijeđena i sve u svemu mislim da su i građani mjesne zajednice strašno zadovoljni. Ovu godinu također planiramo možda malo i više sredstava da uložimo da radimo na infrastrukturi, ne samo ovdje nego u čitavom području opštine Nikšić, tako da imamo nekoliko izvora finansiranja i nadam se da će građani Nikšić biti zadovoljni.